Dobro jutro, poštovani gledalci. Mi se nalazimo u regionalnoj deponiji Pirot. Sa mnom je direktor Nebojša Ivanov. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Da ukratko sumiramo rad deponije u ovoj godini. Bilo je nekoliko značajnih investicija. Jedno od najvećih je, čini mi se, to što je počela izgradnja druge ćelije tela deponije. Eksploatacija prve predviđena je do 2022-2023. godine i vi ste na vreme počeli da se pripremate. Zaista vredna investicija, 2,3 miliona evra. Pa iskren da budem, u sklopu naše odgovornosti za kvalitetno odgovorno upravljanje komunalnim otpadom i neopasnim otpadom na području grada Pirot i Pirotskog okruga, sagledavanje kapaciteta prve ćelije koja je do 22. ili 23. godine, mi smo započeli ove godine investiciju na izgradnju druge ćelije deponije. Predračunska vrednost, projektantska vrednost je negde oko 2 miliona i 300 hiljada eura. Ove godine po projektantskoj vrednosti su uložili negde oko 200 hiljada, realno oko 170 hiljada eura i plan je da u sledećoj godini 2021. U fazama gradimo drugu ćeliju, tako da druga ćelija bude 22. godine spremna za eksploataciju. Što se tiče regionalne sanitarne deponije i što se tiče uopšte te oblasti upravljanja komunalnom otpadom na području grada Pirota i Pirotskog okruga, ja mogu da sumiram na kraju 2018. godine da je godina bila uspešna, a uspešno se ogleda u sledećim elementima. Pored započete investicije na izgradnju druge ćelije regionalne sanitarne deponije Pirot, mi smo tokom 2018. godine u sklopu aktivnog odnosa prema zaštiti životne sredine i eventualno negativnog uticaja na životnu sredinu i bezbednost ljudi, ugradili piziometre koje u svakom momentu online prate kvalitet podzemnih voda i zahvaljujući i kvalitetnom izrađenom kao investicije, kao infrastrukturu regionalne sanitarne deponije i kvalitetnom održavanju, mi možemo da se pohvalimo da posle dve analize imamo odličan kvalitet podzemnih voda. To znači da regionalna sanitarna deponija funkcioniše kao što treba, predviđeno projektom i ne utiče negativno na podzemne vode. Dobili ste jednu vrednu donaciju, biće postavljena meteorološka podstanica u regionalnoj deponiji Pirot i čini mi se to jedina deponija koja će imati takav stan. Pa, iskren da bude, mi smo i jedina deponija u Srbiji, a i jedina sistem koji je postavljen online za praćenje kvaliteta podzemnih voda putem piziometra. Tokom 2018. godine uradili smo projektnu dokumentaciju za postavljanje automatske meteorološke stanice, konkurisali smo kod vlade Republike Slovačke kroz Slovačke agencije za međunarodni razvoj, koja nam je odobrila 10.000 eura donaciju. Raspisali smo javnu nabavku, ugovorena je isporuka automatske meteorološke stanice ukupne vrednosti 23.500 eura. Svi pripremni radovi na postavljanje automatske meteorološke stanice na lokaciji regionalne sanitarne deponije su završeni, gromovska instalacija, električna instalacija, stubovi, sve što je neophodno i ja negde shodno ugovoru i shodno razgovoru sa dobavljačima očekujemo da automatska meteorološka stanica bude isporučena iz Slovačke negde između 15. i 20. januara ili eventualno do kraja januara da bude montirana. U međuvremenu smo i potpisali ugovor sa Republičkim hidrometeorološkim zavodom Srbije koji omogućuje da Pirot bude na mapi prikazivanja vremenske situacije, da li su to u centralnim informativnim emisijama, drugim emisijama, i što je još kvalitetnije to što automatska meteorološka stanica je u funkciji praćenja kvaliteta i monitoringa uticaja na životnu sredinu od strane deponije. Svi ti podaci biće dnevno dostupni online gradskoj upravi, sredstvima, medijima, lokalnim, centralnim, tako da i vi u svakom momentu imamo online izveštavanje, možete i vi kao mediji da koristite da to bude dostupno građanima. Mislim da je to jedan novi kvalitet i mogu stvarno da se pohvalim da to je jedinstvena deponija koja imaće to koje je predviđeno i uredbom o odlaganju otpada. Deponija će imati i liniju za sekundarnu separaciju otpada, ministarstvo je odobrilo sredstvo. Pa gledajte, mi treba da uđemo u jedan novi kvalitet, a novi kvalitet u upravljanju komunalnog otpada da smanjimo količinu odlaganja komunalnog otpada na ćeliju deponije, a to znači da značajnu količinu komunalnog otpada i neopasnog komunalnog otpada tretiramo, izvlačimo reciklate, obezbedimo dodatne prihode i smanjimo količinu. U tom cilju je predviđeno i dugoročnim, to je srednjoročnim programom razvoja deponije, izgradnja
instaliranje linije za sekundarnu separaciju i izgradnje instaliranje linije za kompostanu. Što se tiče sekundarne separacije, ja par puta ponavljam i sada moram da ponovim, Pirot je jedan od četiri okruga koji dobit će sredstva iz IPA fondova Evropske unije za primarnu selekciju. To znači da na samom izvoru komunalnog otpada imamo razdvajanje mokri i suvi otpad, znači svako domaćinstvo dobit će dve kante u tom delu, imat ćemo posebnu liniju za prevoza i shodno radnom projektu koji vodi Komisija Evropske unije, to je eksperti, očekuje se konkretna realizacija tog projekta primarne selekcije tokom 2019. godine. U sklopu primarne selekcije mi smo u obavezi da instaliramo liniju za sekundarnu separaciju, mi smo u fazi da do kraja godine ili eventualno početkom januara završimo kompletnu projektnu tehničku dokumentaciju, imamo lokacijske uslove, dobijemo građevinsku dozvolu i da krenjemo u tu investiciju. Dobili smo i značajna sredstva od strane Ministarstva za zaštitu životne sredine, koje su odobrena pravno-formalno, ja se nadam do kraja godine treba da bude pravno-formalno i to realizovano u tom delu i plan je da tokom 2019. eventualno 2020. ta linija bude instalirana, to je značajna investicija preko miliona eura i da funkcioniše. U sklopu te aktivnosti, u sklopu našeg programa, mi smo predvidjeli značajne sredstva za izradu projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju kompostane. Projektno-tehnička dokumentacija biće urađena sledeće godine i u sklopu razgovora i sa predstavnicima ministarstva i sa predstavnicima raznih donatora, mi ćemo već po izradi projektno-tehničke dokumentacije, pošto imamo rešeno imovinsko-pravna pitanja, to je rešeno je vlasništvo zemljišta gde se nalazi regionalna sanitarna deponija, imamo sve uslove da apliciramo za izgradnju, za obezbedjenje sredstava za izgradnju kompostana. Kompostana je vrlo bitna jer negde oko 45-50% komunalnog otpada koji dolazi na deponiji je biorazgradiv, znači imamo uslova da to ne odlažemo na ćeliju deponije, nego imamo uslova da prerađujemo, da proizvodimo kompost. Jedan deo komposta koji je kvalitetan može da ide i u prodaju, može da ide i za subvenciju poljoprivrednim proizvođačima, već je to druga tema koja ima iskustvo. Kompostanu u Srbiji nema u tom kvalitetu ni jedan grad, ni jedna regionalna sanitarna deponija. Nadam se da ćemo to biti u situaciji da tamo 2021. i to je. Znači, to su razvojni planovi regionalne sanitarne deponije koji uvode novi kvalitet u upravljanju, to je u odlaganju komunalnog otpada. Koliko je tona otpada ove godine dovezeno i odloženo ovde i kakvi su finansijski rezultati rada? Pa, što se tiče komunalnog otpada, otprilike u zadnjih 3 ili 4 godine se ustalilo da negde oko ukupne količine, oko 30.000 tona komunalnog otpada se odloži sa područja Pirotskog okruga i do kraja godine isto bit će negde odloženo oko 30.000 tona komunalnog otpada, što je određeni standard u tom delu. Što se tiče finansijskih pokazatelja, normalno javno komunalno preduzeće, jedan od ciljeva i osnivanja javno komunalnog preduzeća da obezbedi kvalitet i bezbedno odlaganje komunalnog otpada, normalno i da obezbedi određenu dobit. Ja mogu u tom delu slobodno da kažem, od planirane negde oko 5 miliona dobiti u programu poslovanja za 2018. Na bazi procene poslovanja do kraja 2018. godine imaće javno komunalno preduzeće, imaće dobit negde oko 8 miliona, koji u odnosu na ukupni prihod koji se procenje da bude ostvaren do kraja 2018. na 48 miliona je značajan procenat ostvarivanja dobiti i upravo iz te dobiti koje se ostvaruju iz poslovanja regionalne sanitarne deponije je predviđeno da se investira dalje u izgradnju druge ćelije deponije, tako da budžet i grada Pirota, Skupština opštine, budžet i opština Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad ne budu opterećeni. I mogu još jednu činjenicu da kažem koja je isto vrlo bitna. Upoređujući podatke, mi ćemo januara da uradimo analizu, kompletnu analizu poslovanja, uporednu analizu poslovanja svih sanitarnih deponija gde upravljaju i privatni operateri i javna komunalna preduzeća. Pirot ima najnižu cenu za odlaganje komunalnog otpada.
i to je jedan, da kažem, ne samo i benefit, ali to je jedan i dokaz da i sa tom cenom imamo jedno kvalitetno poslovanje. I na kraju hoću da kažem da u jednom organizovanom aktivnošću i gradske uprave i gradonačelnika stvorena je, da kažem, jedna, uslovno rečeno, kvalitetna prolaznost regionalne sanitarne deponije u apliciranju značajnih finansijskih sredstava koji će omogućiti dalji razvoj regionalne sanitarne deponije. Direktore, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na informacijama i podacima koje ste nam dali. Borivo je, čuli ste, eto, sumirali smo ukratko ono što je najvažnije, što je radila deponija u ovoj godini, čuli ste kakve su planovi investicija za narednu.